Reakcije nakon sinoćnje saobraćajne nesreće u Sarajevu u kojoj su poginule dvije studentice. MUP kantona Sarajevo večeras oko 18:30 obaviješten da je osumnjičeni Sanjin Sefić prešao granični prijelaz Uvac sa Srbijom i pobjegao u nepoznatom pravcu. Građani u strahu za vlastitu sigurnost traže smjene nadležnih. Vanredno zasjedala i vlada kantona Sarajevo. Ovo je i tema dnevnika. U Sarajevu odvojeni sastanci lidera SBB-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine, te SDA, SBB-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Umjesto rješavanja nagomilanih, na stolu nova pitanja za rješavanje. Neće biti prekompozicije vlasti, poručio Mladen Ivanić nakon sastanka sa ministrima u vijeću ministara iz RS-a. Nakon razarajućeg uragana Matthew, stanovnicima Haitija prijeti nestašica hrane, vode i lijekova, a suočavaju se i sa kolerom. Zbog sve više slučajeva zaraze, Svjetska zdravstvena organizacija šalje 1 milijun doza vakcina. Gledate dnevnik federalne televizije. Nezadovoljstvo, tuga i strah za vlastitu sigurnost nakon sinoćnje saobraćajne nesreće u Sarajevu, u kojoj su smrtno stradale 20-godišnje studentice iz Bugojna i Bosanske Krupe. Krivac je nesavjesni vozač koji je sinoć divljao ulicama glavnog grada Bosne i Hercegovine, a koji je, kako je večeras potvrđeno iz MUP-a kantona Sarajevo, pobjegao iz Bosne i Hercegovine preko graničnog prijelaza Uvac. Izjavu iz MUP-a pogledat ćemo nešto kasnije. U međuvremenu ogorčeni građani ljuti su na nadležne. Večeras su na mirnim protestima u Sarajevu tražili smjene i pozvali nadležne na odgovornost. Građani Sarajeva, studenti, drugovi, drugarice, majke, sestre, profesori i učitelji, svi su večeras došli da odaju počast ubijenim studenticama Editi Malkoč i Selmi Agić. Nevjerica je uglavnom ispunjavala njihova srca. Užas, stvarno se mora stati u kraj svemu ovome. Dogodilo se mnogo ovakvih nesretnih situacija, ali niko ništa nažalost ne poduzima, jer izgleda da je važnije zadovoljstvo 20-30 takozvanih trkača nego sigurnost na tisuće pješaka u gradu Sarajevo, a tako i šire. Ko je sljedeći? Ja sam sljedeća. Transparenti su koje su nosili okupljeni građani i građanke. Traže smjene vlade kantona Sarajevo, traže odgovornost, traže pravdu. Niko ne želi biti sljedeći, zbog toga su blokirali cestu. Mislim da smo jedna jedina država u kojoj političar nisu u stanju da se pojave na mjestu neke nesreće kada se desi, jer u svakoj drugoj državi se podrazumijeva ako se nešto desilo će prvi političar izaći na lice mjesta i porazgovarati, pozvati sve građane da reaguju na to. I nadam se da će ubica biti vrlo brzo uhvaćen. Ako je 2000 policajaca u kantonu, zašto ne stoje uz ovu ulicu? Jel ova omladna zna da na YouTube ima 1 milijun snimaka trkača? Jel znate? Jeste vidjeli? Jel znate da se bodovi dijele za prolazak? Jel znate svi? Pa kako mi znamo, oni ne znaju. Okupljeni traže da odgovorni bude uhapšen i osuđen. Za sutra najavljuju nove proteste. Mirne protestne šetnje zbog smrti studentica održane su u Bosanskoj Krupi i Bugojnu. Poslani su poruke su osjećanja zbog smrti Edite i Selme, ali upućene kritike zbog nasilja i bahatosti, nebrige društva za sigurnost svih učesnika u saobraćaju te neučinkovitosti i sporosti institucija. Mislim da je više da je red da se stane kraj ovako ovim događajima, da ako se desi neka nesreća da se više to privede kraju, a ne da su svi lopovi tako ti poput njih na slobodi. Noći smo došli da na neki način damo do znanja službama javne bezbjednosti, policiji i svim ostalim kako bi spriječili ovakva dešavanja. Jer u nas u Bugojni ima jedno trojica koja divljaju u pravom smislu. Svijest građana mora se probuditi. Političari se moraju privoliti da odluke koje su donijeli, ako nisu adekvatne, da ih što prije popravi.
A kao što smo ranije rekli, osumnječeni Sanjin Sefić pobjegao je iz Bosne i Hercegovine. To je potvrđeno večeras iz MUP-a kantona Sarajevo. Na preskonferenciji izneseni su detalji iz operativnog rada kantonalne policije u ovom slučaju u kojem je utvrđeno da je Sefić u jutarnjim satima pobjegao iz Bosne i Hercegovine. MUP kantona je o tome obavijestila granična policija u večernjim satima. Danas oko 18.30 mi smo zvanično obaviješteni od granične policije Bosne i Hercegovine da je lice inicijala SS sa generalskim podacima koje sam naveo jutros u 6.36 prešlo granični prilaz Uvac i uputilo se u nepoznatom pravcu. S tim u vezi u toku su aktivnosti na dokumentovanju i pronalasku lica koja su pomogla dotičnom licu i raspisane su operativne provjere za dva lica. Odgovornost komesara MUP-a Vahida Ćosića traži iz kantonalnog tužilaštva. Kako nam je kazala glasnogovornica Azra Bavčić, MUP kantona Sarajevo nije obavijestio tužilaštvo da je osumnječeni za ubistvo dvije studentice Sanjin Sefić pobjegao iz Bosne i Hercegovine. Očekujemo od komesara MUP-a kantona Sarajevo da poduzme sve radnje i mjere u cilju utvrđivanja odgovornosti policijskih službenika. Za ovaj propust poručuju iz tužilaštva koje će nastaviti raditi na predmetu i poduzeti mjere u cilju privođenja Sanjina Sefića. A hitno je zasjedala danas i vlada kantona Sarajevo. Nakon sjednice, koja će biti nastavljena sutra, premijer Elmedin Konaković obrušio se na policiju te je rekao kako je nezadovoljan radom i da će ispitati odgovornost komesara Ćosića i njegovih saradnika. Sigurnosni aspekt u kantonu Sarajevo nije zadovoljavajući na način koji očekuje kantonalna vlada i građani kantona Sarajevo, poručio je Konaković. Bezbjednosni aspekt u kantonu Sarajevo nije nezadovoljavajući na način na koji to očekuje vlada kantona Sarajevo. Premijer kantona Sarajevo poručuje da bi vlada već danas smijenila neke odgovorne osobe u MUP-u kantona Sarajevo da za to ima nadležnost. U tom smislu narednih dana bit će ispitana odgovornost komesara Vahida Ćosića kao najodgovornije osobe za operativne aktivnosti, ali i njegovih saradnika. Vlada kantona Sarajevo traži veću angažovanost policije na terenu, a to se ne događa. Da vlada ima nadležnost da smjenjuje, danas bi smijenila određene osobe koje tamo nisu na nivou zadatka. Ovdje je najodgovorniji čovjek komesar, trenutno Vahid Ćosić, od kojeg smo tražili da on u svojoj analizi pokaže da li je neko od njegovih saradnika kriv, ako nije, meni lično je onda komesar kriv. Inače, policijski komesar Vahid Ćosić nije danas prisustvovao sjednici vlade, iako je bio pozvan. Sjednici je prisustvovao njegov zamjenik. Osim komesara Ćosića, čiji rad treba ispitati, Konaković je kritikovao i saradnju svih ostalih institucija u lancu odgovornosti. Jako je loša komunikacija između naših ustanova i institucija koji bi trebali garantovati sigurnost građana. Dakle, apelujem na sve u tužilaštvu, u MUP-u kantona Sarajevo, u MUP-u federalno, u SIP-i, u OSI, da mnogo ozbiljnije shvate svoje profesije, da svoja ega i svoje lične nesporazume stave pod tepih daleko od ovih naših dešavanja i da mnogo ozbiljnije i uže sarađuju. Treba jasno razgraničiti odgovornost i sankcionisati odgovorne, poručio je Konaković. Ovo mi razgovaramo u nastavku. Gosti dnevnika su šefica odsjeka za psihologiju na Filozofskom fakultetu u Sarajevu, Jadranka Kolenović-Đapo, Fehim Škaljić, član Komisije za saobraćaj i komunikacije parlamenta Bosne i Hercegovine, Denis Grad, zastupnik naše stranke u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine i u našem studiju u Zenici, Adis Imamović, sudski saobraćajni vještak. Dobro večer i dobrodošli u dnevnik. Dobro večer. Trebam reći i to da smo danas poslali poziv premijeru kantona Sarajevo Elmedinu Konakoviću da bude gost dnevnika, međutim ostali smo bez odgovora. Profesorice, evo vidjeli smo, građani su se okupili, čuli smo i stav vlade kantona Sarajevo. Dvije mlade djevojke, dva mlada života su ugašena, vi ste bili njihova profesorica. Građani su danas po ko zna koji put rekli dosta više. Niko se više, čini mi se, u ovom gradu ne osjeća sigurno. Evo zadnja informacija, čovjek je pobjegao. Ja najprije moram kazati kao šef odsjeka i kao nastavnik dvije studentice da je odsjek za psihologiju danas u velikom gubitku, da je i nastavno osoblje i studenti i filozofski fakultet danas onako tužni, mirni i ljuti na sve ovo što se dešava oko nas. Danas, odnosno večeras, sjedim ovdje ja, za 10 dana će neko drugi, što zapravo implicira da se mi konstantno bavimo posljedicama,
a uzroke nikako ne otklanjamo. Dakle, ovo je jedna pojava kod nas, nešto što se dešava, o kojoj pričamo 3 dana, 4. dan sve zaboravimo. Očito je da nije samo stvar odgovornosti, već je stvar nefunkcioniranja cjelokupnog sistema. Tako da građani s razlogom ljuti pozivaju na ostavke. Ostavka nije rješenje u ovom času, iako mi želimo konkretna rješenja. Zapravo rješenje je da svako bude odgovoran i sankcioniran za ono što napravi. Uzmimo komparaciju, dakle, zašto se ne dešava u Švicarskoj, u Holandiji, u Njemačkoj, ove stvari koje se dešavaju ovdje kod nas. Zato što postoji sistem kažnjavanja, dosljedan, konzistentan, kod nas ne postoji i zato može biti nositelj vozačke dozvole osoba koja ima već dosije u MUP-u. To je poražavajuće. I s jedne strane, ne s jedne strane, nego razumijem ljutnju građana, a s druge strane ovo je i možda i posljednji apel vlastima da nešto urade i konkretno, dakle da mi vidimo da se nešto konkretno desilo i da živimo u gradu koji će biti sigurno mjesto za nas sve. Gospodine Imamović, osumnjičena osoba je pobjegla. Kažite mi, kako je to moguće? Najvjerovatnije da je izvršilac ovog krivičnog djela odmah nakon što je počinio krivično djelo zaputio se van granica Bosne i Hercegovine. Napomenut ću da je da su policijski organi preduzeli niz mjera i radnje sigurno da pronađu izvršioce koji se udaljio s lica mjesta. Kada su pronašli vozilo, tražili su vlasnika i mogućeg izvršilaca. U međuvremenu izvršilac je imao sigurno jednu vremensku prednost i napustio je državu, znači veoma brzo nakon što je počinio ovo krivično djelo. Gospodine Škajić, iz razloga što nije jednostavno bila raspisana potjera, a za njim ni operativna ni bilo kakva druga, iz razloga što se nije raspolagalo sa identitetom tog izvršioca. Gospodine Škajić, koji je vaš komentar? Koji je odgovor? Nesposobnost i neodgovornost. U vremenu pune tehnološke zrelosti, u vremenu opremljenosti institucija, nama je izvršila s monstruoznog ubistva dvije mlade djevojke koje su došle da svoju budućnost traže u ovom gradu, pobjegne. I sad se traže alibi, zašto je to tako? Nema alibi osim odgovornosti. Nije ovo prvi slučaj u Sarajevu da se dešavaju stvari koje ne pripadaju jednom organizovanom gradu. Mnogo toga je ono što izaziva nesigurnost građana. Ovo je vrh jedne piramide negativnih zbivanja ovdje i zbog toga mora da se odgovara. Očito je da sigurnosne strukture ne ispunjavaju svoju ulogu kapacitetu koju treba i zbog toga nam buja neprirodno i ono što je po građane štetno. Od ubistava, od paljevina, od pljački, od nestanka 900 automobila godišnje u Sarajevu, više nego u cijeloj Bosni i Hercegovini, i to sa određenjima predstavnika vlasti, predstavnika sigurnosti i agencija, da mi živimo dobro. Pa valjda najbolje građani znaju kako žive. I ja u ovom trenutku želim posebno da istaknem da su članovi studentskog parlamenta Univerziteta Sarajevo vrlo efikasno i precizno identificirali situaciju i svi moramo poštovati takva određenja. Ona su istina. Gospodine Grad, šta vi smatrate? Ko je odgovoran zašto je osumnjičeni pobjegao preko granice Bosne i Hercegovine? Pa vidite, vrlo jednostavno. Odgovorna je vlast koja bi trebala osiguravati ili obezbijediti sigurnost građanke i građana u kantonu Sarajevo. Međutim, kao što je profesorica rekla, mi se suočavamo sada sa posljedicama bez da iko u ovom trenutku od odgovornih ne samo da preuzima odgovornost, već da se bavi nekom vrstom reakcije, saniranja štete ili poduzimanja mjera koje će ovakve stvari u budućnosti spriječiti. Vidite, ovo nije, kao što je gospodin Škalić rekao, prvi put da se dešava. Mi smo imali i u 1.4.2014. godine imali smo slučaj sa nesretnom gospođom Dovađijom koja je isto tako poginula u maltene identičnom sudaru majkom dvoje djece. 9.4. je bila isto tako zakazana hitna sjednica od istog premijera. Digla se halabuka, preuzimala se, dakle prebacivala se odgovornost sa komesara na ministra, sa ministra na komentara, sa premijera na druge ministre, međutim ništa se nije poduzelo. U ovakvoj situaciji ono što se jedino može poduzeti je najprije obezbijediti zakonske okvire.
koji će omogućiti i policiji i tužilaštvu. Vi ste tražili vraćanje kazne doživotnog zatvora. Da. Pa vidite, mi se ovim ne bavimo od sinoć. Da, mi već zadnjih godinu i pol dana, svjesni situacije u kojoj se prije svega građani Sarajeva nalaze, pokušavamo sve da na određeni način ponudimo cijeli instrumentarij rješenja koja su dobra rješenja vlastima koja to ignorišu i uz pomoć nekog pritiska javnosti ih pritisnemo da poduzmu nešto. Imali smo, uputili smo inicijativu prema parlamentu Bosne i Hercegovine da se izmijeni zakon o osnovama saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini sa vrlo konkretnim izmjenama kojim bi u određeni način isključile ove prijestupnike iz saobraćaja. Sada smo prije nekoliko sedmica smo prema parlamentu federacije uputili izmjene dopune zakona koji će konačno pooštiti sankcije za prema počiniocima kapitalnih krivičnih djela. Želimo vratiti institut doživotnog zatvora. U ovoj zemlji, nažalost, postoje pojedinci koji zloupotrebljavaju inertnost naših sistema i naših političara i koji to shvaćaju kao nagradu da počinjavaju krivična djela, da izlaze onda na ulice i da ubijaju nevine ljude. Njima se mora stati na kraj, oni se moraju trajno staviti iza rešetaka. Da li u tome vidite rješenje? Pa to je jedan... Kazne doživotnog zatvora. Vidite, to je jedan od rješenja. Mi isto tako imamo problem sa glavom 18 krivičnog zakona koji tretira pitanje počinjenih krivičnih djela prema u javnom prometu. Dakle, ta sankcije su tu ili preslabe ili nije tačno identificirano o kakvim krivičnim djela. Kako ćete vi ovo što se sinoć dogodilo kvalificirati? Naravno da je to ubistvo. Naravno da to mora biti ubistvo sa umišljajem kad je neka preko crvenog svjetla sa 100 km na sat prelazi ulicu. Međutim, mi u ovom trenutku imamo nedostatke i u zakonu o krivičnom postupku i u krivičnom zakonu prvo da takve ljude adekvatno izoliramo sa naših ulica, a onda da ih adekvatno sankcionišamo. No ono što je najžalosnije, i u tom smislu zaista osjećam veliku potrebu da porodicama poginulih djevojaka izrazim sućut. Međutim, one nisu jedine koje su sinoć radile. Sinoć isto tako jedan čovjek pretučen na ulicama ovoga grada, niko ništa ne reaguje. Mi ovdje se bavimo saniranjem posljedica, a zapravo ne poduzimamo vrlo malo da se bavimo uzrocima. Profesorice, kao građanka, u kome vi vidite glavnu odgovornost? Evo danas smo i čuli zahtjeve za smjenu čelnih ljudi policijskih struktura u kantonu Sarajeva. Mi ste dobro kazali, građanka, ja se ne osjećam kao građanin. Ja se osjećam kao stanovnik Sarajeva, kao stanovnik Bosne i Hercegovine. Voljela bi da živim u građanskoj državi u kojoj bi trebao svaki građanin biti zapravo dostojanstven. Mi, nažalost, to nemamo. Ko je odgovoran? Policija pod brojem 1. Dakle, ja ne bi sad išla dalje. Policija je ta koja je najdostupnija, koju mi najviše percipiramo na ulici, koja daje osjećaj sigurnosti. Dakle, mi ne vidimo zapravo, evo, praktično vidimo policiju koja ne reagira kad prođe neko sa 100 km na sat, dakle ne reagira, a policajac je taj koji bi trebao da meni kao, hajde da iskoristim ipak taj izraz, građaninu, dati sigurnost da će reagirati blagovremeno. Dakle, policija na prvom mjestu, jer policija je čak i dalje kad gledamo najbolje sredstvo da dođe i do razvijanja tolerancije i mira između skupina koje žive u našoj zemlji. Policija treba dati povjerenje. 2000 policajaca u kantonu Sarajevo, policija bi trebala biti non-stop na ulicama, kontrolirati, patrolirati i poduzeti sve što treba. Dakle, na prvom mjestu policija, a onda to ide prema gore. Kolegica Danica Jokić razgovarala je danas sa ministrom unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Vedranom Mulavdićem. Kako radi policija u kantonu Sarajevo i kakva je saradnja sa nadležnim pravosudnim institucijama? Gospodine Mulavdiću, sinoć se desila nesreća, dvije djevojke su poginule. Nažalost, to nije prvi put da se dešava u kantonu Sarajevo. Šta je uzrok tome? Uzrok tome je divljanje, ja vjerujte ne znam kako da ih nazovem, trkača pod znacima navoda, koji jednu, i naravno neprimjerenost brzine u uslovima saobraćaja. Ono što mi imamo u ovom momentu indicije za konkretan slučaj, prvo želim da pohvalim policiju MUP-a kantona Sarajevo, koja je u roku od sat i pol vremena nakon nesretnog događaja identificirala vozilo i lice koje je upravljalo istim.
Šta je uzrok tome? Evo, rekao sam uzrok tome i nažalost mi u kantonu Sarajevo imamo prisustvo tih trkača i policija kantona Sarajevo u skladu sa svojim nadležnostima, vjerujte, radi i poduzima sve mjere i radnje, kažem, svoje nadležnosti u cilju identificiranja i sprječavanja eventualnih budućih nemilih događaja kada je sigurnost saobraćaja u pitanju. Spomenuli ste trkače, to je problem koji godinama postoji u kantonu Sarajevo. Kako je moguće da osobe koje su od ranije poznate policiji i dalje divljaju na cestama? Ovo nije samo problem za koji je isključivo nadležna policija kantona Sarajevo u kontekstu da kada se i procesuiraju, a vjerujte da se procesuiraju takvi trkači, jel, rekli smo tako ćemo ih nazivati, odgovornost moraju uzeti i druge institucije, tužilaštvo, sudstvo. Već ste spomenuli saradnju sa pravosudnim institucijama, pa kakva je saradnja MUP-a kantona Sarajevo i pravosudnih institucija? Tu nema kakva je saradnja. Ta saradnja mora da bude na najvišem mogućem nivou. Mi imamo korektnu saradnju sa tužilaštvom i sa sudstvom. Očigledno da građani nisu sigurni u kantonu Sarajevo, pa evo, koja je svrha onda izmjena zakona i najavljenih pooštrenih kazni? Da li je to dovoljno? Moje naravno je mišljenje da puno rigoroznije kazne moraju biti. Šta hoću da kažem? Da ljude kada, ja ću se, izvinjavam se, malo žargonski izraziti, udarite po džepu, da se onda oni počnu češati po glavi. Da li je to dovoljno? Mi imamo intenciju da u narednom periodu Sarajevo, kanton Sarajevo, da pokrijemo sa još, mislim, 16 stacioniranih radara i također intencije su nam da Sarajevo bude grad pod videonadzorom. Šta radi MUP kantona Sarajevo da se sigurnost poboljša u Sarajevu? Građani vjeruju policiji, ali nažalost često možemo čuti ono od ranije poznate policije. Sarajevo, kada je u pitanju, smatram da je siguran grad. Imate slučajeve i u struci i u nauci, slučajeve koje jednostavno ne možete predvidjeti. Mislim da je policija MUP-a kantona Sarajevo jedna jako odgovorna, jedna jako respektabilna policijska agencija unutar sistema sigurnosti državnog i vjerujte da smo mi, naši službenici, uz nadzor državnog tužilaštva i u saradnji sa drugim policijskim agencijama pa i na državnom nivou obavljaju svoje poslove i zadatke i učestvuju u određenim akcijama van granica kantona Sarajevo. Dakle, mislim da Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo je, opet ponavljam, jako ozbiljna politička institucija koja može da odgovori svim savremenim sigurnosnim izazovima. Hvala vam za razgovor. Hvala vam. Prema informacijama našeg novinara sa terena, građani sa protesta u Sarajevu polako se razilaze. Ministar kaže Sarajevo je siguran grad. Profesorice, što vi kažete? Da li se kao građanka osjećate sigurno ovdje? Postavili ste mi teško pitanje. Zapravo zavisi iz koje perspektive gledamo. Iz jednog ugla se i osjećam sigurno. Dakle, opet nismo divni zapad, a s druge strane nekako veću brigu i strah i nesigurnost osjećam, konkretno mene pitate, dakle, kao osobu, strah za vlastitu djecu, strah za mlade ljude. A generalno ja se ne osjećam nesigurno u gradu. Dakle, osobno se ne osjećam nesigurno u gradu. Gospodine Grac, ministar Muladović je jasno kazao Sarajevo ima evidentne probleme sa trkačima, vozači divljaju po ulicama, policija kaže radi sve što može da spriječi to. Šta vi kažete na to? Je li to zaista tako? Pa ja sam siguran da postoji veliki broj policijskih službenika koji zaista najveći broj radi odgovorno svoj posao i mogli smo se svi uvjeriti za kratki period kad je gospodin Jusko bio ministar unutrašnjih poslova u kantonu Sarajevo da je puno prisutnije bilo dakle da je policija bila na ulicama i da je na određeni način svojim prisustvom da odavala
sugerirala neku sigurnost ili poboljšanje neke situacije. Međutim, ovdje jednostavno su problemi višestruki. Dakle, to nije sada samo pitanje odgovornosti ili jačine kapaciteta policije, to je isto tako rad tužilaštva, to je nepostojanje bilo kakve koordinacije između različitih agencija na više nivoa i ono što nam najviše nedostaje, to je neka politička kultura. U ovakvim situacijama, u normalnim zemljama, nakon neprestanih saobraćajnih nesreća, nakon kriminala, nakon pljački, pretučivanja i tako dalje, je minimum što se može učiniti ne samo da se smijeni komesar, već i da resorni ministar i premijer ponude svoju ostavku. Ako ništa, da ponude svoju ostavku i na taj način preuzmu odgovornost. Je li to realno očekivati? Ovo što se, pa naravno da nije. Gospodin Konaković radi isto ono što je radio kao zastupnik u poslaničkim kupama zadnjih 4-5 godina. Dakle, on uvijek tvrdi da su drugi krivi, da ih je on prokazao, međutim, nikad ne preuzima odgovornost lično. Vidite, mi imamo iste probleme koje smo imali i 2 godine i on je isto tako bio premijer. Ja ne kažem da on možda loše radi svoj posao. Međutim, minimum što u ovoj situaciji sada treba učiniti je da preuzme odgovornost za lošu situaciju u gradu Sarajevu, u kantonu Sarajevu, a ne da sve sada prebacuje na komesara Ćosića, koji sigurno mora dati ostavku. Međutim, ovo nije sada samo pitanje jedne individualne osobe, ovo je pitanje odnosa prema građanima ove zemlje. Jer vidite, ovdje u ovom Sarajevu živi jedan mali broj ljudi koji je izuzetno privilegiran, koji ne mora noću hodati po ulicama koje su neosvjetljene, kojima ne padaju palkohorni nagrad, koji nisu prisiljeni, ne znam, da uzimaju zaštitu koja im je ponudilo društvo, već imaju privatne zaštitare, smješteni su iza svojih velikih zidina i na raznim vikendicama. Oni ovaj sistem su savršeno iskoristili u svoju korist. Međutim, građani, veliki, najveći broj ljudi kantona Sarajevo jednostavno je ostavljen na cjedilu. I minimum što može učiniti je da preuzme odgovornost, da svaki dan organizuje sjednice, da svaki dan stavlja tačke dnevnog reda i ono što nije u njegovoj ingerenciji i možda ponekad da posluša i nekoga iz opozicije i da preuzme ovo nešto zakonskih prijedloga što imamo kako bismo popravili situaciju. Evo, ako već spominjemo zakonske prijedloge, gospodine Škajiću, ako govorimo konkretno o ovim trkačima što divljaju po ulicama, može li razlog zapravo njihovog divljanja po ulicama tražiti se u zakonskim i sistemskim propustima? I u ponašanju pravosuđa. Danas je ubistvo u saobraćaju postala jeftina stvar. Jednostavno, možete ubiti nekoga i malo odgovarati. Da kratko prođete, da budete smješteni u uslove koji su za to komotni i nema za to opravdanja. Mora se i normom i ponašanjem u pravosuđu stvoriti ambijent koji će ljudi vjerovati. U procesu je donošenje zakona na državnom nivou koji je prošao prvu fazu i on će u odnosu na ono što smo imali do sad biti potpuno drugčiji. I ovo što se desilo treba da natjera da ga još jednom prečešljamo da bude do kraja određen. Ali evo, postavlja se pitanje koliko će zapravo te izmjene zakona pomoći zato što se ljudi uopće ne boje kazne? Mora se dvije stvari da imaju u smislu. Zakon kao instrument i službe kao subjekti koji trebaju da realiziraju. Nas se ubjeđuje da živimo sigurno. Evo, ja živim u ovome gradu 400 godina. Ja se ne osjećam sigurni, ne personalno, nego kao građanin i predstavnik građana, jer znam vremena kad nisam morao kuću zaključavati. Danas je u Sarajevu lopovluk postala sigurna profesija. Danas je u Sarajevu broj ukradenih auta veći na cijelom dijelu Bosne i Hercegovine, imamo iste propise. I zašto je to tako? Danas u Sarajevu se imamo vatrene obračune, pucanje bombi i tako dalje. Sve je to još ono što nije katastrofa, ali jeste stvar koja je puno gora od onoga što smo mi navikli, što nam pripada. I ne smijemo biti zadovoljni tom situacijom. To mora da se mijenja. Ljudi koji ne znaju organizirati strukture kojim rukovode, a imaju potencijal, trebaju da idu. Ovdje je jasna stvar odnosa prema građanima, nepojavljivanje komesara. Pa znate, šta ima tu toga? Jedan najobičniji ljudski red, kad se desi nesreća, svi se okupimo. Ja sam iz Ljubljane i došao pravo ovdje.
Jer sam smatrao odgovornim da se pojavim pred građanima i kažem ovo. Komesar je morao da bude danas među ovim ljudima, među ovih 1000 ljudi koji su kisnuli da iskažu svoju podršku porodicama koje su stradali, čija su djeca stradala, da iskažu odlučno da se ovo mijenja i mora da se mijenja. A ne može se mijenjati samo u papirima. Mora se mijenjati u personalnim odgovornostima i kadrovskim smjenama. Gospodine Imamoviću, je li rješenje i u većem broju radara i u stavljanju Sarajeva, hajmo reći, pod video nadzor, kako to smatra ministar? A slušajući izjave vaših gosti u studiju, mogu da izjavim da jedan dio pripada više populističkim izjavama, tipično političarski, da kažem. Izjave tipa doživotnog zatvora za delikte u saobraćaju su čisto populistički. Ja bih postavio pitanje da li su samo policijski organi ti koji snose odgovornost? Da li je u nadležnosti policije da provodi samo bezbjednost saobraćaja? Postavio pitanje raznim ministarstvima prometa šta oni rade u svom dijelu. Evo, svjedoci smo da prije nekoliko dana je donesen pravilnik o alkotestiranju i testu na droge. I to je jako dobra stvar. Međutim, niko ne kaže da je taj pravilnik trebao ugledati svjetlo dana prije 6 godina. Niko ne kaže da zakon koji je zadnje izmjene doživljavao 2010. još dva pravilnika nisu svjetlo ugledala dana, a idemo u nove izmjene zakona od saobraćaja. Niko ne govori kao zakonodavci, a vidim u studiju se nalaze, koji su to mehanizmi koje policija ima na raspolaganju da naplati kazne od tih koji imaju preko 44.000 nenaplaćenih kazni, govorimo o pojedincima. Nemate, to treba jasno reći, u zakonu o prekršajima nemate jasno definisano ko je taj organ ko će izvršiti prinudnu naplatu. Zar je teško na federalnom nivou donijeti izmjene zakona koji će jasno precizirati da li su to sudski organ, da li su to porezne uprave, da li su to policijski organi, ko će vršiti naplatu. Veoma jednostavni rješenja ima, međutim, uvijek su izjave tipa populističkog i ne mogu prihvatiti da je rješenje postavljanje kamera, jer bi se to sve, saobraćaj bi se sve, onda saobraćaj kao struku treba ukinuti, fakultete pozatvarati, jer ne treba puno pameti imati, postaviti kameru i onda kao mi nešto rješavamo bezbjednost saobraćaja. Podsjeću tako da nikad zaživio savjet na državnom nivou, savjet za bezbjednost saobraćaja. Na federalnom nivou nemamo tog dijela. Podsjeću također da su oko polaganja vozačkih ispita jedina država u Europi koja je dato u nadležnost Ministarstva obrazovanja. Podsjeću također da pravilnik o zabrani kretanja teretnih motornih vozila u dane vikenda, jedina zemlja u Europi koja taj pravilnik nema, učestvovao u njemu, donijeli ga bivšem ministru Hadžiću, nikad nije ugledao svjetlo dana. Lako je sada, da kažem, poslije bitke biti general. Žalosno je ovaj povod koji se desio, međutim, podsjetit ću, nakon svake teške, tragične saobraćajne nezgode, naročito u Sarajevu, okupi se jedna, da kažem, manja grupa ljudi koja samo apeluje i ja vam garantujem, jer sam ponukan dosadašnjim iskustvima, nakon 3 dana ništa se neće desiti, život ide dalje i čekamo novu žrtvu. Jer sam bio svjedok i kada je ovo što je gospodin Grac podsjetio, gospodin prouzrokovao saobraćajnu nezgodu gdje je pješak isto tako na pješačkom smrtno stradao. Znamo mi veoma dobro ko su ti momci koji krše. Evo, kad govorimo o izmjeni zakona, stalno govorimo o povećanju novčanih kazni. Te novčane kazne, bojim se, odnosno siguran sam da će samo imati reperkusiju na normalne građane koji čak povremeno počne neki manji saobraćajni prekršaj. On apsolutno neće imati nikakvog efekta za ovakve momke koji imaju na svom kontu po desetine hiljada maraka novčanih kazni, jer vi možete propisati novčanu kaznu kakvom god hoćete iznosu, ako nemate način da je naplatite, ona nema svoju svrhu. Trenutno tvrdim, jer poznajem zakonsku legislativu, da nemate mogućnosti prinudne naplate. Zašto ne omogućiti sudskim organima da oduzimaju vozila, da recimo licitira neko, da li je to policijski organ ili sudski, licitira to vozilo, proda vozilo, uplati kazne u budžet, a ostatak novca da vlasniku. Gospodine Imamović, izgleda da je zaista mnogo pitanja. Recite, kratko molim vas. Jednostavno, prema tim takvim počinilacima prekršaja moramo biti krajnje grubi i ne samo
da kažem, političkim nekim pamfletima ili ne znam, moramo djelovati na terenu. Evo ja sam samo napomenuo dio problema koji u saobraćaj. Inspekcijski organ, u Zedo kantonu imate samo jednog inspektora koji vrši kontrolu tehničkih pregleda, prevozničkih firmi i sve ono što mu je u nadležnosti. Ista stvar je u federaciji. Kad se pokrene pitanje da se zaposli inspektori drumskog saobraćaja, onda je problem nedostatak budžeta, nema novca i ono. Bojim se da je ovo faktura za sve ono što smo propustili. Podsjetit ću, zakon donesen 2006. godine, još uvijek iz tog zakona pojedini pravilnici nisu donešeni. Neću postavljati pitanje ko je bio ministar, ko je bio dužan po zakonu nakon godinu dana da te pravilnike donese. I kad se akumulira sve ovo što sam nabrojao, stanice za tehnički pregled, kako rade, na koji način, ko ih kontroliše, postavljanje saobraćajnih znakova, sve su to segmenti, ne mogu nijukom slučaju prihvatiti da je to rješenje postavljanja. Gospodine Imamović, izgleda da je zaista mnogo pitanja na koje nemamo odgovor. Gospodine Grad, molim vas samo kratko. Dakle, gospodin Imamović je rekao da se radi o populističkim izjavama vezano za uvođenje kazne doživotnog zatvora. Šta vi kažete? Ja uvažavam činjenicu da gospodin Imamović nije pročitao naš zakonski prijedlog, međutim ne radi se o nikakvom populizmu. Mi smo taj zakon, prijedlog izmjena dopuna krivičnog zakona predložili 14.9. dakle prije svih ovih kao što smo i zakon o inicijativu prema državnom parlamentu poduzeli prije nekoliko mjeseci, a naši su vijećnici već u junu 2015. godine niz inicijativa predali u pravcu poboljšanja sigurnosti na lokalnom nivou. Vidite zašto to nije. Mi imamo trenutno institut dugotrajnog zatvora, to je zatvor od 25 do 40 godina. On se praktički ne primjenjuje, niko se ne kažnjava na te kazne. Mi nemamo problem sa neregistrovanim kamionima ili provjerama tog tipa koje je gospodin Mamović spominjao, već imamo problem sa nekih stotinjak idiota koji maltretiraju cijeli grad. Moje mišljenje je da takvim ljudima koji su višestruki povratnici u kriminal, koji su počinili krivična djela kao što je ovo sinoć, a to je ubijstvo, po mom mišljenju sa umišljajem, da oni trebaju trajno biti smješteni iza rešetaka. Samo tri zemlje trenutno u Europi nemaju institut doživotnog zakona, to je Španija, to je Hrvatska i to je Norveška. Sve druge zemlje ga imaju i s pravom ga imaju. Jednostavno je neophodno da određeni ljudi koji nisu u stanju da se ponašaju normalno u društvu, oni se moraju trajno izolirati. Profesorice, molim vas, vaša kratka poruka za kraj. Ja sad ne znam u kojem smislu treba kazati za kraj. Započeli smo i diskutiramo o jednoj vrlo ozbiljnoj temi koja zahtjeva puno prostora i puno vremena, puno pitanja je otvoreno, definitivno iz svega ovoga se može zaključiti. Kazne da bi bile djelotvorne, ovo što ste vi govorili, zapravo trebaju biti brze, efikasne, dosljedne. Bez toga ništa se ne mijenja. Dakle, počinioci se ponovo vraćaju, čine ista djela. Bez te jedne dosljednosti, ažurnosti suda, dakle, mi moramo imati žurni sud koji treba kazniti za najmanji prekršaj odmah i sada. Dakle, kad bi se takve stvari dešavale, mi bi puno brže napredovali, puno bi brže rješavali neke probleme. Sve što odlažemo, zapravo se vidi da kazna nema efekta. Čim prođe jedan vremenski period, onaj koji je počinio zaključuje pa nema nikakvog efekta, takvu percepciju imaju i druge osobe. Dakle, ja pozivam sve nadležne vlasti, sve odgovorne osobe da kazne budu odmah kad god se nešto desi. Dakle, i da ne budu iste za sve, nego da, ne znam sad po kojem to sistemu ide izmjena zakona i ostalo, visina dohotka koja bi trebala određivati visinu kazne. Ne da bude 40 maraka kazna zato što nisam vezala pojas, ako mi je plaća 2000 maraka, nego da mi bude 400 maraka. Dakle, to je samo jedan banalni primjer kako i visina kazne mora biti odgovarati visini primanja, a ne onako za sve ista, a mi znamo u kakvom kaosu ekonomskom i socijalnom živimo. I voljela bi da se ovakve stvari nikada više ne ponove u našem kraju. Gospodo, hvala vam lijepo što ste bili gosti Dnevnika. Hvala vam. Nastavljamo dalje sa Dnevnikom. Prema posljednjim preliminarnim, nezvaničnim i nekompletnim rezultatima lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini za načelnika Srebrenice Mladen Grujičić ima ukupno 4553 ili 63,82%, dok Ćamil Duraković, nezavisni kandidat, ima 2567 ili 35,98% glasova. Još se broje glasovi pristigli putem pošte, glasovi u odsustvu na nepotvrđenim glasačkim listićima i mobilnih timova. Vam.
U nastavku i o domaćim političkim temama. U Sarajevu je održan sastanak trojice lidera SDA, SBB-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine u zgradi predsjedništva, kojem je prethodio sastanak lidera HDZ-a Bosne i Hercegovine i SBB-a u Avazovom tornju. Umjesto rješavanja brojnih pitanja koja su na čekanju, koalicioni partneri otvaraju nove teme o kojim treba raspravljati. Iz zgrade u kojoj je centrala SBB-a BiH, nakon sastanka lidera SBB-a i HDZ-a BiH Fahrudina Radončića i Dragana Čovića, poruka da se mora krenuti u realizaciju obećanog. Infrastrukturni radovi moraju biti jedan od najvećih prioriteta. Koalicija nije sporna, ona je stabilna, ali način koaliranja jeste. Ne možemo po 3-4 puta razgovarati na istu temu, a da ne rešavamo probleme i ne možemo se pod izgovorom lokalnih izbora, hvala Bogu, prošlo se, pravdati time da ne možemo praviti međusobne kompromise. Razgovaralo se i o stocu. Pozivaju nadležne institucije da urade svoj dio posla, te da Centralna izborna komisija donese odgovarajuću odluku. Ne može se prešutno kazati idemo u nove izbore kao da se ništa nije desilo. Jer moje pitanje je hoćemo li na idućim izborima 18. na još 20 ili 50 ili 100 mjesta imati situaciju kad neko ne bude zadovoljan ovim ili onim, ne znam, izbornim rezultatom ili izbornim očekivanjima. Potom su se Radončić i Čović uputili u zgradu predsjedništva BiH gdje se u zvaničnoj državnoj instituciji održali sastanak sa liderom SDA Bakirom Izetbegovićem. Pao je dogovor o otvorenoj mogućnosti smjene kadrova. Dakle, ukoliko neko u vladajućoj koaliciji ne bude zadovoljan radom svojih članova imenovanih na određene funkcije, bilo da su oni ministri ili dio upravljačke strukture, ostali članovi neće imati ništa protiv da oni budu zamijenjeni novim kadrovima. Čović je pritom dao rok do kraja januara za rješavanje otvorenih pitanja poput kladionica Mostara te presude Sejdić-Finci. Sve odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine mi ih moramo završiti do 31. siječnja iduće godine. Kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, nismo ispoštovali svoj plan, to je tako. Neko će morat kazati zašto nismo kandidati krajem iduće godine. Fahrudin Radončić traži da se ispita da li je izgradnja novog bloka 7 termoelektrane Tuzla opravdana i da li je sada neophodno u što kraćem roku krenuti u realizaciju ovog projekta. Razgovarali smo na moju inicijativu o termobloku 7 u Tuzli. Gospodin Terzić je predsjednik nadzornog odbora elektroprivrede, jer ja mislim da se radi o preskupom objektu. Izetbegović je jasno poručio da su rokovi za realizaciju nerealni i da je mnogo stvari koje je neophodno riješiti u što kraćem roku. Stalno se diže u stvari ljestvica, ali da ni ja ne pokazujem preveliki pesimizam unaprijed, pokušat ćemo zaista uraditi sve i kad je Mostar u pitanju, kad je u pitanju Sejdić-Finci. Možda je gospodin Čović malo preoptimista u vezi rokova. Mnoštvo je neriješenih pitanja pred liderima vladajuće koalicije, te su se složili da se mora što brže krenuti u realizaciju i da više niko nema alibi za neispunjena obećanja građanima koji su im ukazali povjerenje. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić održao je redovni sastanak sa ministrima u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Ovo je bio prvi sastanak nakon lokalnih izbora i lošeg rezultata SDS-a. Ivanić je istakao da neće doći do prekompozicije vlasti. U savjetu ministara sve ostaje kao što je bilo. Dakle, nema nikakvih promjena, nema nikakvih zahtjeva ni za kakvom promjenom većine. Lokalni izbori u svakom slučaju nisu povezani sa ovim. Tu smo gdje smo bili 1. oktobra, nastavljamo znači potpuno normalno svoj rad u okviru Saveza za promjene i u okviru partnera u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Nakon razarajućeg uragana Matthew, stanovnici Haitija osim sa glađu suočavaju se sa kolerom. Zabilježen je sve veći broj oboljelih i zaraženih, zbog čega Svjetska zdravstvena organizacija u tu zemlju šalje milion doza vakcina protiv kolere. Posljedice uragana Matthew na Haitiju, koji se s kolerom bori od 2010. godine, ubrzavaju širenje ove smrtonosne bolesti, prvenstveno zbog kontaminirane vode i hrane. Uragan je iza sebe na Haitiju ostavio više od 1000 žrtava, a vlasti pokušavaju suzbiti eskalaciju zaraze, sahranjujući mrtve u masovne grobnice. Teško je disati, tamo je leš svinje, a ispod ruševina ne znamo ima li mrtvih ljudi ili životinja. Svjetska zdravstvena organizacija najavila je slanje milion doza vakcina protiv kolere na Haiti. Kako bi obuhvatila što više Haićana, razmatraju davanje jedne doze vakcine po osobi umjesto uobičajene dvije, iako se time trajanje zaštite vakcine skraćuje.
prethodnih godina zabilježen je veći broj oboljelih u periodu od novembra do januara. Uz taj fenomen imamo i rizik vezan za posljedice uragana. Sada je prioritet Haićanima osigurati pristup čistoj vodi, lijekovima, ali i hrani. Zvaničnici upozoravaju na dugoročni problem gladi. Oluja je potpuno uništila neke gradove i sela na Haitiju, kao i usjeve i rezerve hrane. Na jugozapadu zemlje uništeno je skoro 100% usjeva, a na sjeverozapadu između 60 i 90%, dok je ribarska industrija paralizirana. Američki vojni helikopteri povećavaju ritam isporuke humanitarne pomoći na jugu Haitija, ali još odsječene ceste i barikade koje su postavili i izgladnjeli stanovnici kompliciraju dostavu. Na iste probleme nailazi i svjetski program za hranu, čije osoblje pokušava povećati opskrbu stanovništva. UN smatra da skoro 1,5 milijuna osoba treba hitnu pomoć u toj najsiromašnijoj zemlji na Karibima. Zdravstveni inspektori Federalne uprave za inspekcijske poslove i kantonalni sanitarni inspektor završili su inspekcijski nadzor na odjelu za neonatologiju i intenzivno liječenje Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Razlog sumnja da je bakterija Klebsiella pneumonija, uzrok smrti beba. Federalna uprava za inspekcijske poslove izvršila je uvid u dostavljenu medicinsku dokumentaciju za 8 nedonoščadi i utvrdila da je nakon ponovljenih nalaza hemokulture kod svih beba izolirana ova bakterija. Pored provedene antibiotske terapije, četvero nedonoščadi je umrlo, a četvero koje je imalo sličnu kliničku sliku uz pojavu simptoma sepse je izliječeno. O svemu što je utvrđeno tokom inspekcijskog nadzora, federalni zdravstveni inspektori izvijestit će tužilaštvo Hercegovačko-neretvanskog kantona. Popis stanovništva i domaćinstva održan 2013. je relevantan, saopćili su iz Državne agencije za statistiku nakon prezentiranja kontrolnog popisa. Ipak, statistika kaže da je popisano oko 200.000 stanovnika više od stvarnog broja. Zasjedalo je i Ekonomsko-socijalno vijeće. Na sjednici je razmatran i pravilnik o oporezivanju toplog obroka. Jedinstvenog zaključka nije bilo. Jedino je izraženo nezadovoljstvo poslodavaca i sindikata zbog stupanja na snagu pravilnika, jer je, kako kažu, na posljednjoj sjednici dogovoreno njegovo odgađanje do početka 2017. godine, da bi u međuvremenu mogla biti usvojena dva zakona, i to izmjene i dopune Zakona o porezu na dohodak i izmjene i dopune Zakona o doprinosima. Ukoliko pravilnik o oporezivanju toplog obroka ostane na snazi, iz udruženja poslodavaca upozoravaju da bi brojni radnici mogli ostati bez posla. Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine obilježava 70 godina svog postojanja. Jubileju u čast organizovana je i posebni program izložbi te prezentacija. Jedna od njih je i večerašnje predstavljanje idejnog rješenja rekonstrukcije zgrade ove jedinstvene kulturne institucije od državnog značaja. Projekat koji je nastao u saradnji sa Institutom za urbanizam i prostorno planiranje te Arhitektonskim fakultetom Univerziteta u Sarajevu potpisuje profesor Adnan Pašić. Poštovani gledaoci, toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji. Doviđenja. Sutra će u Bosni preovladavati pretežno oblačno sa kišom u jutarnjim satima i veći dio prije podneva. Na planinama sa snijegom. Poslije podne bez padavina i razvedravanja. U Hercegovini prije podne umjereno oblačno, a poslije podne pretežno vedro. Kiša je moguća u ranim jutarnjim satima. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura od 2 do 7, najviša dnevna od 8 do 14, na jugu zemlje i do 19 stepeni. U Sarajevu pretežno oblačno. Jutarnja temperatura oko 3, dnevna oko 10 stepeni. Za srijedu meteorolozi u Bosni najavljuju pretežno oblačno vrijeme sa kišom, dok će u Hercegovini prije podne biti umjereno oblačno, a poslije podne pretežno vedro. U četvrtak i petak se očekuje sunčano vrijeme uz umjeren razvoj oblaka. U večernjim satima će doći do postepenog naoblačenja. Temperatura će dostizati 25 stepeni. U stabilnije vremenske prilike, opšta slika će se postepeno popravljati u cijeloj zemlji. Gledali ste vremensku prognozu. Ugodna noć.